Predstojeći vikend bit će u znaku dobre rock muzike. A kako i ne bi, kada će se po šesti put kod Suvača održati festival Suvača Demo Fest. Prema rječima organizatora Vojislava Đukića i predsjednika Udruženja muzičara Suvača Demo Fest, svoje učešće najavilo je 10 bendova. Program je obiman, žanrovski jako različit. Ono što je najvažnije, svake godine imamo te naše polaznike, rock bebice i debitante. Muzički centar Bubamare iz Bečeja je jedna radionica muzička u kojoj stasavaju već generacije klinaca. Ove godine će biti preko 20 njihovih debitanata, polaznika. Iz Bečeja će nam doći i dva benda. Jedan se zove Les Fils, sačinjavaju ga sve devojčice. Odnosno, one su sad već devojke i prošle su također kroz muzički centar Bubamare, a drugi su generacija Z, Zumeri, tako se zovu. I oni su prošli kroz muzičku radionicu muzičkog centra Bubamare. Iz Zrenjanina imamo dva benda koji... Zeleni patak će promovisati svoj novi album koji će se pojaviti ove jeseni. Oni su već nekoliko puta na Suvači nastupali. Moram da kažem da je Suvača onaj tip festivala na koji kad jednom dođete uvek se vraćate. I bit će to Madres Max band koji ga i tako jedan oštri punk zvuk. Imamo iz Novog Sada goste, to je grupa u Žežis, jedna stara družina prekaljenih momaka i iz poznatih novosadskih bendova sačinjen. Imali su svoj autorski materijal pre 15. godine i sada su se ponovo okupili. Okupilo ih je ovo naše mesto druženja. Mi se svaki sredi, kao što znate, družimo i pripremamo ovaj festival na stage-u Bifea 67. Tamo su jam sessioni koji su zaslužni za reinkarniranje mnogih starih i formiranje mnogih mladih bendova. Iz Kikinde će nastupiti ove godine najmlađi bend, zove se grupa Dogma. Oni su debitanti, ovog leta su započeli svojim koncertom Raspust školski u prostoru kulturnog centra i naravno, publika je oduševljena. Festival Suvača Demo Fest, kao i svake godine, sastojeći se iz dva dela. Prvi od 18 do 20 sati u kom nastupaju najmlađi i najstariji, a revijalni deo od 20 do 02 sata iza ponoći. Naši Kikinđani koji će se pojaviti, to je svakako grupa Kum, koja će, mislim, ove godine imati i najduži termin, pošto su bend uz koji se zabavljale generacije i moje i još mnoge, bit će to grupa Bluesberry, od starih momaka nastupit će grupa The Friends i grupa Misery. Tako da program će zaista biti i stilski i generacijski popunjen u svakom smislu te reči. Cilj održavanja ovakvog festivala uz popularizaciju rock muzike jeste i afirmacija sve većeg broja mladih muzičara koji odlučuju da se bave baš ovom vrstom muzike. Svi mladi bendovi kada kreću tim putem imaju jedan osnovni problem, a to je nastupiti na nekom festivalu prestižnom i tada ih čeka neki od stage menadžera, PR menadžera koji im postavlja jedno pitanje: gde ste nastupali pre toga? I oni uvijek imaju problem, nismo nigde, kad budete negde nastupali, ja i mi stari drugari iz grada, koji inače imamo potrebu da se viđemo, smo se dogovorili da pokušamo da im napravimo taj prvi stage. I zaista Suvača je već imala internacionalna gostovanja nekih postava i Sarajeva je, i ove godine će nas pratiti dečak koji je odrastao, on je danas čovek, inače je dirigent u Narodnom pozorištu Filharmonije, Nenad Tešić, šef je orkestar BN televizije, ona sve ove godine prati i raste zajedno sa našom Suvačom. To je bila prva i osnovna ideja da dođemo do jednog stage-a za koji nije potrebno mnogo da biste učestvovali. Dovoljno je da dođete jedne srede sa nama
i da odsvirate jedan jam session i vi ste praktično kupili kartu za nastup na predstojeći Suvača Demo Fest. Suvača Demo Fest održava se od 2015. godine.